Zgrade opštine Babušnica, Doma zdravlja i predškolske ustanove Dečja radost biće uskoro pristupačnije osobama sa invaliditetom. Obuhvaćene su tri ustanove, to je Dom zdravlja Babušnici gdje je planirana izgradnja lista, rekonstrukcija postojeće rampe i izgradnja toaleta koji je prilagođen osobama sa invaliditetom. Druga ustanova je predškolska ustanova Dečja radost gdje je planirana adaptacija postojeće rampe, izgradnja nove rampe do mjesta predviđenog za list i rekonstrukcija toaleta. I treća zgrada opštine gdje se planira postavljanje pristupne platforme na ulaznom stepeništu u zgradu i kao i rekonstrukcija toaleta. A ukupna vrednost radova je 16 miliona i 300.000 dinara. Ugovor o realizaciji ovih radova predsjednica opštine Babušnica potpisala je sa izvođačem radova i Ministarstvom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Za opštinu Babušnica svaki projekat je velikog značaja s obzirom da smo jedna siromašna opština, a naročito ovakvi projekti koji omogućavaju osobama sa invaliditetom ulazak u ovako značajne ustanove kao što su Dom zdravlja, opština i svakako Dečji vrtić. Radovi će biti realizovani u sklopu projekta koji se finansira sredstvima Evropske unije. Od 8 objekata koji će biti rekonstruisani u 5 lokalnih samouprava u Srbiji, 3 su u Babušnici.